Manifestacija Svi na snijeg, čemerno te zove, ove godine će biti održana u nedjelju 19. februara. Ovo druženje organizuje turistička organizacija opštine Gacko u saradnji sa Univerzalnom školom sporta Spartakus i Planinarskim društvom Volujak, a sa ciljem promovisanja turističkih potencijala opštine Gacko. Po drugi put se organizuje druženje za sve generacije na čemernu pod sloganom Svi na snijeg, čemerno te zove. Dragica Ivanović iz turističke organizacije Gacko naglasila je da su i ove godine pripremili zanimljiv program, te dodala da je cilj manifestacije promovisanje turističkih potencijala opštine Gacko sa akcentom na planinski i zimski turizam, kao i promovisanje aktivnog odmora, druženja i boravka u prirodi. Ove godine smo još snažniji, tu su sa nama i planinari, Planinarsko društvo Volujak. Osim posjetioci će imati priliku, osim sankanja, skijanja, radosti na snijegu, da se provozaju sa ski mini liftom, motosankama i da probaju po prvi put da hodaju po snijegu sa krpljama. Ove godine u nedjelju 19.2. sa početkom 11 časova svi koji žele da dođu imat će organizovan prevoz u pola 11 za autobuske stanice iz Gacka. Turistička organizacija uz podršku opštine dočekat će sve posjetioce sa toplim napicima i sa uštipcima sa kajmakom i sa torotanom sirom. To ćemo gore na licu mjesta da pržimo. Čemerno inspirativno jako. Milica Grubačić, ljubitelj prirode i administrator profila čemerno.dreamland, istakla je da je čemerno inspiriše kao mjesto odakle potiče, te dodala da je rodoljublje sastavni dio odgoja. I stranica je tog karaktera, nema se tu ništa specijalno vidjeti, naravno osim onom ko stvarno obožava tu prirodu pa uživa u tim našim kadrovima, ne samo mojim, već ima tu fotografa iz Srbije, iz naše BiH, koji dođu, fotografišu čemerno, neke lijepe snimke, video mi pošalju, pa ja objavim, ljudi gledaju, uživaju u tome, naročito oni koji odavno nisu bili na čemerno, a također su ponikli kao i ja sa čemerna. Nisam uopšte očekivala da će biti ovoliki odaziv drugih ljudi, jer nazad, na primjer 2016. godine, tu se nije niko mogao sresti, osim onog čemerštaka koji je navikao da prti taj snijeg i da ne sretne nikad nikoga faktički. Već u nedjelju, ako Bog da, tu će da bude, ja sam sigurno, preko 200 ljudi. Tako da presretna sam i nemam ništa drugo da izrazim osim zadovoljstva. Manifestaciju Svi na snijeg, čemerno te zove, organizuje turistička organizacija opštine Gacko u saradnji sa Univerzalnom školom sporta Spartakus i Planinarskim društvom Volujak.